Da Bokeljci znaju šta je dobra fešta potvrdili su još jednom. Iako je posjetilaca bilo manje nego prethodnih godina, oni koji su došli na gradsku rivu uživali su u defileu ukrašenih barki u akvatorijumu Kotorskog zaliva, vatrometu i noćnom provodu na trgovima. Najljepša među 45 bila je barka Apokalipsa, koja je jednoglasno proglašena za pobjedničku na ovogodišnjoj Bokeljskoj noći. Odlučilo je prije svega kvalitet koji je Apokalipsa pokazao svojom dekoracijom i onim na što ta dekoracija asocira. Tako da je žiri bio jednoglasan u tome da je Apokalipsa najbolja. Apokalipsa je iz Kotorskog zaliva otplovila sa 1.500 eura, dok su toliki iznos nagradnog fonda podijelile barke Zlatne kočije i Kotor u poplavi. Iako je stručni žiri podijelio još 4 specijalne nagrade, utisak je da učesnici ove godine nisu bili toliko maštoviti. Mogu da kažem da je u odnosu na prošlu godinu dosta lošije bilo nego što smo očekivali, ali eto, nadamo se da će se ova tradicija održati. Organizatori su ipak zadovoljni ovogodišnjom manifestacijom. U principu zadovoljan sam, prije svega što je proteklo sve kako treba. Barke su odradile svoje 3 kruga, proglašeni su pobjednici, neki će biti više, neki manje zadovoljni. Vatromet je također uradio svoje, ugođaj dodatni. Od 2013. Bokeljska noć ima status nematerijalnog kulturnog dobra od nacionalnog značaja, a ove godine konačno je stigla i adekvatna novčana reakcija resornih institucija. Mi smo se javili na konkursu Ministarstva kulture i Ministarstva održivog razvoja i turizma i mislim da smo u jednoj konkurenciji sa drugim učesnicima koji su bili dobili taj kolač koji nam je pomogao da zaista mirni uđemo u završnicu i cijenim da su ljudi iz ministarstva imali sluha da prepoznaju ovaj projekat i značaj za grad i za Crnu Goru. A bilo je i naših malih prijatelja i partnera, ne bih rekao malih što možda su manjeg kapaciteta, ali su i oni svojim novcem i svojim prisustvom pomogli da ova priča završi se na nekih 50-51 hiljada eura, koliko sve ovo košta. Tačku na ovogodišnju Bokeljsku noć stavio je spektakularni 9-minutni vatromet koji je parao nebo nad drevnim gradom, dok je za muzički dio programa bio zadužen Petar Grašo.